su prije imali knjige koje su zvali čudnim imenima. Ima knjiga Mama Mrževuzija. Poznata sve, možda čak prevedena, ne znam prevedena. Zove se na arabskom Saidul Hatir. Hatir je nešto što tebi naumpalo u datnom momentu, neka lijepa ideja ti naumpala. Nešto si pričao s nekim, rekao si jednu rečenicu, sam se začudio sve kako si rekao lijepu rečenicu. Mudrost ti izvalio, što se kaže. Kao treba zapisat, ba, zaboravit će ovo. U nekom kontekstu s tebi nadošlo, ti si rekao nešto lijepo. A učenjaci to zapisivali. Kažu oni, kaže, koliko nam često puta naumpadne lijepa stvar i kažemo se, zapisat ćemo je i poslije ne znam šta je bilo. Ne mogu se sjetiti šta sam rekao. Kaže, odmah zapisivali to. Da upecam. Sajd je lov na te misli koje dođu čovjeku u datom momentu i postaje čovjek zaboravi. Meni naumpala izreka i čovjek je sebi zabilježi. Imam Ibn Džauzi, Ibn Qayyim i drugi imaju knjiga Fawaid Ibn Qayyima, to je ta knjiga. Fawaid, naumpala, fajda, zapisao je. Nema teme. Ta knjiga nema teme. To je sve što je on ulovio od svojih misli na razno razne teme. Na razno razne teme. Sjećam se kad sam bio u Mekki, u biblioteci, stojao i uzmijem knjigu, na umri bili, uzmijem knjigu gdje imam Mrževuzija, tu knjigu sam prvi život vidio, Saidul Hatir, tada bio student, ono, u medresi bio. Kaže, otvorim knjigu, kaže, fajda, govori o zahvali Allahu. Kaže, na svako dobro djelo koje te zadesi, neki hajr uradiš, neki ibadet uradiš, kaže, vjernik je dužan da zahvali Allahu što mu je omogućio da to uradi. Da ne pripiše sebi. Pa ti ustaješ na saba, nije lagano ustaš na saba. Jel kaže, svi kako, hajde ustaje na saba. Nije ba, Allah te počastio, Allah te pozvao sebi u gosteba. To isto je neka ceremonija i ti dobi pozivnicu i ti došu. I sad ti do kraja svidio kaj, ja faca. Ali ti faca, ba, ljudi te pozvali. Da te ispozno ne bi došao. Insan koji ustane na saba, ne smije sebe umisliti da on neki, kaže, vidi ljudi spavaju, koji sam ja velika, mene saba nemaši. Ne, to je mašala. Ali nemoj pisati sebi. Smatra to blagodati koji ti Allah može uzeti. Da ne može ustati na saba. Ne čuješ, ali gotovo. Imaš lagan san, da me nešto nemaš lagan san. Ne možeš uzeti sam. Postaneš lin. Kaže, svaka blagodat koja čovjeka desi mu se, to je blagodat koju treba zahvaliti. Sve lijepo se dogodi. Kaže, a najveća blagodat koja čovjeka može potrefiti je da zahvaljuje Allah. Znači, da te Allah uzdigne na stepen, da budeš, što Allah kaže svoje robove, kaže, وَقَلِيلُ مِنَ عِبَادِيَ شَكُورِ malo mojih robova je mene zahvalno, kaže Allah. I tebe Allah uzme na taj stepen da budeš zahvalan Allah. Ti tebi je blagodat, to je jedna blagodat tebi. Ti kaže Allah, hvala ti, ali gospod na toj blagodati. Kaže, da je to druga blagodat. Da te Allah učinio od onih koji zahvaljuju na ono što su dobili. Jer kaže, imam Džauzi, kaže, kad zahvališ na toj blagodati, to je blagodat koja treba novu zahvalu. I kaže, to ti kaže, govori da si u krug ušao koji ne može izaći. Učenjaci su uvijek nastojali da vjernika vežu za njihovog gospodara. Da znaju da sve što se događa izbiva od hajra i od onog što je po tebe zlo, od tvojeg gospodara određeno. Da njemu to pripisuješ. Da ne kažeš ko Karun kad su mu rekli, taj meta koji imaš, kaže, ja sam ga svojom zaslužio. To sam ja, kaže. To si ti, jel? Svako ko je uspio u trgovini nekoj, uspio u nečemu na ovom svijetu, ako smatra da ste to svojom zaslugom, taj ne zahvalan svom gospodaru. Te bi Allah podario. Mogao si da pogreš da drugom da te niko ne kupi. Pa nešto ne ide roba. Ima ljudi prodaje neke sitnice, ide, subhano, čovjek paru krenuo, sitnica. Allah mu dobe, rekete. Ali bez obzira na sve, nastoj da to što ti se dogodi pripišeš se. Allahu, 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 Allahu.